Da li se Kur'an može učiti bez abdesta? Pitanje. Da li se Kur'an može učiti bez abdesta? Da vas Allah nagradi najljepšom nagradom. Odgovor. Wa alaikumussalam wa rahmetullahi wa barakatuh. Cijenjeni brate, vaše pitanje u osnovi je jednosmisleno, ali neki ljudi postavljaju ovakvo pitanje želeći da pitaju da li se može učiti Kur'an držeći mushaf u rukama bez abdesta. Zato ćemo u odgovoru spomenuti obje situacije, da biste vi na kraju dobili željeni odgovor. Ako ste svojim pitanjem mislili na učenje Kur'ana bez dodirivanja mushafa, onda je to dozvoljeno po konsenzusu, odnosno po jednoglasnom stavu islamskih učenjaka. Ali je pohvalno, to jest preporučeno, da insan abdesti prije učenja Kur'ana. Rekao je Imam Nenevi, rahimehullah. Pohvalno je da abdesti osoba koja želi da uči Kur'an bez dodirivanja mushafa. A da uči bez abdesta dozvoljeno je po jednoglasnom stavu islamskih učenjaka. O tome postoje mnogi poznati hadisi. Jedan od argumenata kojim su to potkrijepili su riječi Ajše radijallahu anha. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je spominjao Allaha u svakoj situaciji. Hadis bilježe Buharija i Muslim. Također to potvrđuju hadisi u kojima je spomenuto da bi poslanik sallallahu alejhi ve sellem nakon buđenja iz sna sjedeći u postelji proučio 10 zadnjih ajeta iz sure Alu Imran. Hadis također bilježe Buharija i Muslim. Ako ste svojim pitanjem mislili na učenje Kur'ana bez abdesta držeći mushaf u rukama, po tom pitanju islamski učenjaci su se poprilično razišli. Stav 4 pravne škole, Hanefijske, Malikijske, Šafijske i Hanbelijske, jeste da u osnovi nije dozvoljeno dodirivati mushaf osim osobi koja je pod abdestom, osim u izuzetnim situacijama. Oni su za svoj stav spomenuli više argumenata koje ne bih spominjao bojeći se da se vaše pitanje nije odnosilo na ovu vrstu učenja. Imam Ibn Hazm, rahimehullah, smatrao je da je dozvoljeno u osnovi da se dodiruje mushaf bez abdesta, smatrajući da ne postoje jasni dokazi koji ukazuju na obaveznost abdesta pri učenju Kur'ana iz mushafa. Svakako je mišljenje 4 pravne škole sigurnije i zbog toga prioritetnije, dok je mišljenje imama Ibn Hazma izuzetno jako i zaslužuje svako poštovanje, a preferiranjem ovog mišljenja čovjek bi olakšao ljudima i približio im učenje Kur'ana, a Allah najbolje zna. Odgovorio Pezić Elvedin.